Hvala, poštovana potpredsjednice, poštovani građani, poštovane kolege. U Crnoj Gori u proteklih nešto više od godinu dana desio se jedan energetski bum. Ne samo u načinu proizvodnje električne energije, već i po pitanju ekonomije i otvaranje novih radnih mjesta u ovom sektoru. Prvenstveno u elektroprivredi Crne Gore, otvaranjem solar gradnje za ugradnju solarnih panela čija je realizacija u toku, dobili smo potpuno nov pristup kada je u pitanju proizvodnje električne energije i korišćenje sunca kao obnovljivog izvora energije, a da pritom ni na koji način nije ugroženo naše prirodno okruženje. Elektroprivreda Crne Gore nikad bolje i nikad efikasnije nije radila, a ovo su tek počeci jer se projekat solari nastavlja u narednom periodu u još većem obimu kada je u pitanju i otvaranje novih radnih mjesta i kada je u pitanju postavljanje solarnih panela. Ovaj projekat do sada, Solari 3000 plus, ići će na 5000 novih panela i tu se neće stati. Projekat se do sada pokazao kao veoma uspješan, a o tome prvenstveno svjedoči veliki broj prijavljenih domaćinstava. Do sada se prijavilo oko 14.000 domaćinstava. Za razliku od ovakvog novog pristupa, gdje se koristi sunce kao izvor energije, ekološki potpuno prihvatljiv, u odnosu na dosadašnji način korišćenja vode, posebno izgradnjom mini hidrocentrala za proizvodnju električne energije na našim rijekama, koji je gotovo u potpunosti devastirao našu prirodu, stavio u korita i u cijevi naše rijeke i s pravom izazvao u mnogim mjestima nezadovoljstva i proteste građana koji od ovakvog načina izgradnje hidrocentrala nisu imali nikakve koristi. Dakle, koja je tu suštinska razlika? Od postavljanja solarnih panela i vjetroelektrana koje se planiraju, direktnu korist imaju građani, jer nakon nekoliko godina ti solarni paneli im ostaju, koji će u narednom periodu proizvoditi električnu energiju za potrebe tog domaćinstva, a da više neće imati neke veće izdatke po osnovu plaćanja struje. Za razliku od hidrocentrala, gdje su korist imali samo pojedini članovi porodice Mila Đukanovića i bivšeg režima, koji su prvenstveno i jedino imali korist od ovakvog načina izgradnje hidrocentrala. U mnogim slučajevima za izgradnju takvih postrojenja korišten je državni novac, korištena je državna zemlja i malverzacije u tim poslovanjima moraju doći na red kada je u pitanju i državno tužilaštvo i sudovi kako bi se vidjelo ko je, na koji način, u čijem interesu i za čije dakle, interese koristio prirodne resurse za lično obogaćenje. Poštovani građani, globalna kretanja i svjetska kriza od perioda COVID-19 do danas izazvala je velike probleme na svim nivoima, pa kada je u pitanju cijena električne energije. Čitav svijet trpi posljedice zbog povećanja cijena električne energije i tek će trpjeti, a cijene struje, poštovani građani, ono što su dobre vijesti, u Crnoj Gori neće biti povećane. 653 miliona eura bi građani trebalo da plate elektroprivredi Crne Gore ukoliko bi ista fakturisala tržišne cijene kako diktira berza. Čuli smo dobre vijesti juče i danas od predsjednika odbora direktora elektroprivrede gospodina Milutina Đukanovića koji je pokazao to na dobrom primjeru. Da domaćinstvo koje mjesečno do sada troši 100 eura, kada bi elektroprivreda sprovela i fakturisala ovu cijenu kako diktira berza, trebalo bi da plati još dodatnih 343 eura. Dakle, radilo bi se na taj način o jednom velikom izdatku za svako domaćinstvo. U ovom slučaju radi se o veoma značajnoj uštedi koja je posebno važna u ovo vrijeme ekonomske krize kada cijene svih osnovnih i svih drugih životnih potrepština svakodnevno rastu, posebno od kako je uveden program Europa Sad, pa evo i danas čujemo i dobijamo informacije da se od januara naredne godine očekuju posebna i dodatna poskupljenja.
Poštovani građani, rukovodstvo Elektroprivrede Crne Gore stoji uz vas u ovim trenucima kada je najteže, traži način i model da se iz energetske krize izađe, ne povećava cijene električne energije, dok za to vrijeme predsjednik države Milo Đukanović iz Egipta poziva na proteste, poziva na ulice, a da pritom ne smije ni skup da prijavi. Dovoljno je ova dva primjera da uporedite i da vam bude jasno ko radi u interesu građana, a ko radi protiv interesa građana. Da može bolje, da može više i da može ekonomičnije, pokazalo se i u radu i rezultatima koje je postiglo rukovodstvo rudnika uglja u Pljevljima. Iako se u jednom trenutku pominjalo i gašenje rudnika uglja i termoelektrane Pljevlja, ipak su ovi privredni giganti spaseni zahvaljujući posvećenom radu novog rukovodstva na čelu sa direktorom Mijom Lekićem. Spasena je jedna privredna grana od gašenja, jer najlakše je ugasiti privredu i otpustiti ljude sa posla, onako kako se to radilo 30 godina unazad, kada je sva privreda i sva postrojenja i sve fabrike u Crnoj Gori uništene, a ljudi poslati na kući bez ikakvih prihoda i bez ikakve finansijske sigurnosti. Rudnik uglja je potpisnik jednog značajnog ugovora s Elektroprivredom Srbije u kupoprodaji mrkog uglja. U pitanju je ugalj slabije kvaliteta koji se u Crnoj Gori ne koristi, a rudnik uglja Pljevlja će prodajom na ovaj način uglja Srbiji prihodovati od 7 do 8 miliona eura. To je jedan od značajnijih ugovora rudnika uglja u proteklih nekoliko godina. Sve su ovo primjeri dobre saradnje, neophodne saradnje sa Republikom Srbijom, od čega Crna Gora može imati samo korist. Elektroprivreda Crne Gore i rudnik uglja u Pljevljima su dva preduzeća koji su najbolji pokazatelj kako se domaćinskim poslovanjem, odgovornim radom, posvećenim radom, dobrim planovima i pravilnom upotrebom prirodnih resursa, pravednom raspodjelom novca kog Crna Gora ima i novca sa kojim raspolažu ova preduzeća, može da se postigne mnogo, da korist imaju svi, a ne samo pojedinci bliski režimu. Rukovodstva ovih preduzeća, na čelu sa Miodragom Lekićem i Milutinom Đukanovićem i naravno gospodinom Ročaninom i timom ljudi koji su njihovi saradnici, zaslužuju svako poštovanje i svijetli su primjer privrede u Crnoj Gori. Kritike koje su na račun Elektroprivrede Crne Gore i rudnika uglja u Pljevljima, kritike koje su se čule od strane političkih njihovih oponenata, potpuno su neosnovane, a ova preduzeća su trn u oku bivšem režimu, jer ova dva preduzeća na najbolji način pokazuju kako privreda u Crnoj Gori može da funkcioniše kada je vode pravi ljudi i dodatno pojačava utisak o neradu i javašluku prethodnih rukovodstava. Zahvaljujem. Zahvaljujem.